Meteorolozi su za četvrtak najavili umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Osim na istoku zemlje gde će biti pretežno oblačno, ponegde sa slabim padavinama. U nižim kiša, u brdsko-planinskim predelima sneg. Temperature će biti za koji stepen više u odnosu na prethodne dane, pa će najviše dnevno u nekim krajevima Srbije biti 10 stepeni. Evo detaljnije vremenske prognoze. U četvrtak u Vranju jutro hladno sa slabim mrazem, tokom dana toplije sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura -3, najviša dnevna 7 stepeni. Porast temperature očekuje se i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Pretposlednji radni dan u nedelji obeležit će delimično oblačno vreme sa sunčanim periodima. Temperatura u intervalu od -3 do 7 stepeni. Tokom sutrašnjeg dana najviša dnevna temperatura do 7 stepeni kretaće se u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji, za koji stepen niže bit će u Preševu i temperatura će ići do 5 stepeni, dok će u Vladičinom Hanu i Surdulici najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 3 stepena, u Bosilegradu 2 i u Trgovištu 1 stepen. U svim krajevima naše zemlje umereno oblačno sa sunčanim intervalima i malo toplije. Na istoku Srbije pretežno oblačno, ponegde sa slabim padavinama, u nižim kiša, u brdsko-planinskim sneg. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Minimalna temperatura od 3 do 3, maksimalna od 7 do 10 stepeni. Krajem dana na oblačenje sa severa. U Srpskoj prestonici tokom sutrašnjeg dana sunčano i toplije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 9 stepeni, isto toliko bit će i u Novom Sadu. Za stepen niže bit će u Nišu i temperatura će se kretati do 8 stepeni, dok će u Kragujevcu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 5 stepeni. Biometeorološke prilike mogu uticati relativno povoljno na hronično obolele osobe, izuzev srčanih bolesnika kojima se savetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu malaksalosti i glavobolje. Na kraju vremenske prognoze pogledajte kadrove koje je naša kamera zabeležila pre nekoliko dana u Vranjskoj banji. U petak prepodne sledi nam novo naoblačenje koje će u nekim krajevima usloviti slabu kišu, a u brdsko-planinskim predelima slab sneg. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!